Dobro veče, poštovani gledaoci, ovo su večernje vesti na programu Radio Televizije Inđija. Moje ime je Zorica Banić. Evo na samom početku neke od tema o kojima ćemo danas govoriti. Danas je održana Skupština opštine Inđija. Monokultura nepoželjna pojava u ratarstvu. Pojedini fakulteti najavili poskupljenje školarina. A sada opširnije o pomenutim i ostalim temama. Danas je održana sednica Skupštine opštine. Pored odbornika i rukovodstva opštine, ovaj događaj pratila je i naša reporterska ekipa i evo šta je zabeležila. Na samom početku današnjeg zasedanja Skupštine opštine, predsednik opštine Petar Filipović iskoristio je mogućnost što predsednika Skupštine nema mogućnost da ga kazni i da se zahvali odbornicima sa liste Goran Ješić DS što su prisutni na sednici i pored toga što su protekli dana kružile glasine da će se ova grupa osipati. U nastavku Skupština opštine je usvojila izmene statuta svih mesnih zajednica čime se omogućavaju naknade za rad u mesnoj zajednici. Statuti javnih preduzeća Ingas i Ingrin su promijenjeni u delu koji se odnosi na raspodelu dobiti, gdje će 80% biti usmjereno ka osnivaču, to jest opštini. Odbornici su usvojili akcioni plan zapošljavanja, izveštaj i program rada pravobranilaštva, izveštaj o radu i odluku o sufinansiranju drugog subjekta u kulturi Itaka Art Centra i tri odluke kojima se usklađuje rad sa novim zakonskim odredbama o izgradnji. A predsjednik opštine Petar Filipović ovako to objašnjava. Najvažnija tačka na ovoj sednici jeste utvrđenje doprinosa za građevinsko zemljište, to naravno u skladu sa zakonom koji je usvojen krajem prošle godine. Mi smo bili obavezni da tu odluku uskladimo sa zakonom, mi smo to i uradili. Ono što je najvažnije jeste da smo uskladili koeficijente i naknade koje će se plaćati u narednom periodu i što smo gledali da izađemo u susret pre svega našim sugrađanima, ali i potencijalnim investitorima u kolektivnom stanovanju, a to je da smo spustili za 30% dakle, doprinose u odnosu na ono što je bilo u prethodnom periodu. Naravno, proizvodni pogoni i skladišta ne plaćaju uopšte doprinos po novom zakonu, tako da je to jedan podsticaj za buduće potencijalne investitore da investiraju u našu opštinu, a mi kao opština Inđija imamo pre svega spremnu i najopremljeniju industrijsku zonu u čitavoj Srbiji i mi ćemo biti apsolutno spremni da prihvatimo neke njihove zahteve koje budu imali u budućem periodu. Skupština je dosadašnjeg vršioca dužnosti Sonju Radosavljević imenovala za direktora Centra za socijalni rad. Danas je održan i redovan sastanak sistema 48, a na redovnom sastanku analize bili su i dvonedeljni izveštaj javnih preduzeća, vodovodi, kanalizacija i direkcije za izgradnju opštine Inđija, zatim Doma zdravlja kao i predškolske ustanove Boško Buha. Iz kol centra je u ovom izveštajnom periodu javno-komunalno preduzeću vodovod i kanalizacija prosleđeno 8 zahteva građana. Zabeležena je nešto manja potrošnja pijeće vode u odnosu na prethodni period. Radnici vodovoda su između ostalog sanirali 12 havarija na kućnim priključcima, 7 havarija na kanalizacionoj mreži kao i 2 havarije na crpnim stanicama. Prilikom financijskog izveštaja se moglo čuti da to javno preduzeće od svojih korisnika potražuje oko 50 miliona dinara. Samo domaćinstva vodovodu duguju 36 miliona dinara. U posljednjih 15 dana potpisano je 26 reprograma duga. Na sastanku sistema 48 se moglo čuti da će uskoro biti nastavljeni radovi na servisiranju fabrike za preradu vode, kao i da uskoro kreću radovi na izgradnji vodovoda u Čortanovcima. Kada je reč o direkciji za izgradnju opštine Inđija, iz kol centra direkcije je prosleđeno 42 zahteva građana. Parking služba prihodovala je sa 385.000 dinara. U ovom izveštajnom periodu na zameni vertikalne signalizacije intervenisano je 22 puta, dok se na zameni javne rasvete intervenisalo 89 puta. Nadležni iz direkcije planiraju da zbog uštede intervencija na zameni javne rasvete budu sa 15 pomerene na 21 dan. Ta odluka će, kako saznaje Radio Televizija Inđija, biti donešena naredne nedelje. Pored vodovoda i direkcije na dnevnom redu bili su i dvonedeljni izveštaji Doma zdravlja, kao i predškolske ustanove Boško Buha. Na narednom sastanku naći će se dvonedeljni izveštaj javnih preduzeća Komunalac i Ingas, zatim načelnika opštinske uprave, kao i ustanove Sportski centar. Na teritoriji Inđijske opštine palo je juče u proseku oko 10 litara kiše po kvadratnom metru. Sa kišom koja je danas padala, to će odložiti radove u fabrici pod vedrim nebom, pre svega prihranu pšenice i orezivanje i zaštitu voćaka kao i vinograda. Meteorolozi za naredne dane predviđaju razvedravanje i porast temperature, ali će se ipak morati sačekati da se površinski sloj zemlje prosuši da bi mehanizacija mogla da uđe u njive.
Monokultura je u ratarstvu krajnje nepoželjna pojava. Poljoprivrednici to znaju, ali se i danas dešava da na njivama iz godine u godinu budu isti usevi. Pojava biljnih bolesti, štetočina i korova u usevima karakteristični su za određene kulture, te se sa smenom useva sprečava njihov razvoj i negativni uticaj na prinos. Svaka gajna biljka pozitivno odgovara na promenu koja se ostvaruje plodoredom, to jest plodosemenom. Različita obrada zemljišta, intenzitet i kvalitet đubrenja, nivo primenjene agrotehnike i ostalih mera rezultiraju poboljšanjem uslova za rast i razviđe biljaka. Sejane u monokulturi, strnine obezbeđuju skoro idealne uslove za još intenzivniji napad bolesti i štetočina. Prouzrokovači, rđe, pepelnice i drugi bolesti su tu, u žetvenim ostacima i čekaju nove biljke da niknu i da budu iznova zaražene. Slično je i sa štetočinama. Prema istraživanjima, pojava žitnog bauljara je 7 puta veća na usevima u monokulturi nego u plodoredu. Žitna stenica se javlja 2 puta više, lisne vaši i žitne muve 2 do 3 puta su češće u monokulturi strnina. Idealan preduslov za strnine su krompir, soja, grašak, suncokret, šećerna repa i kukuruz ranije grupa zrenja. Treba znati i da u sušnim godinama suncokret i šećerna repa u znatnoj meri iscrpljuju vlagu iz zemljišta, što može uticati na narednu kulturu. Kukuruzu kao predusev najviše odgovaraju strnine, uljana repica, suncokret i šećerna repa. Suncokret je jedna od biljnih vrsta koja je veoma osjetljiva na gajenje u monokulturi. Suncokretu kao predusev pogoduju strnine, šećerna repa, uljana repica, a i kukuruz pod uslovom da u zaštiti od korovskih biljaka nisu primenjivani triazinski preparati. I šećerna repa, ukoliko se gaji u monokulturi, podložna je napadu štetočina bolesti, kao i intenzivnijem razvoju uskolisnih i širokolisnih korovskih vrsta. I njoj su strnine najbolji predusev, a također i krompir, s tim da se prethodno obavi pregled zemljišta na prisustvo nematoda. Zbog ranije setve, idealan predusev za uljanu repicu su sve strnine. Prilikom planiranja setve useva, pored plodosmene, neophodno je voditi računa i koji su herbicidi primenjeni u predusevu. Za svaki herbicid, proizvođač u uputstvu za primjenu dužan je da navede ograničenja u primjeni, odnosno osjetljivosti pojedinih gajnih biljaka prema primenjenom herbicidu. Također treba imati u vidu i klimatske prilike koje su vladale nakon primjene herbicida, naročito u zemljištu. Sušni period može da blokira razgradnju pojedinih herbicida i da se s jesenjinim padavinama aktiviraju i oštete naredni usev. Brojni problemi u gajanju najvažnijih ratarskih, ali i povrtarskih biljaka mogu biti izbjegnuti poštovanjem plodosmene, to jest plodoreda. Također, poznavanjem primenjenih herbicida u prethodnom usevu, njegovog mehanizma delovanja, klimatskih prilika nakon primjene herbicida, količine i sastava kako mineralnih, tako i organskih đubriva datih zemljištu, pomažemo stvaranju optimalnih uslova za rast i razviće gajenih biljaka. U nastavku teme školstva, predškolska ustanova Boško Buha vršit će obnovu upisa dece u celodnevni boravak za radnu 2015-2016. Godinu u svim svojim objektima u opštini Inđija. Zahtevi za obnovu upisa podnosit će se od 16. do 31. marta tekuće godine. Obnova upisa vrši se kod vaspitača uz dostavljanje popunjenog obrasca, zahteva za obnovu upisa koji se može dobiti kod vaspitača, potvrde o izmjeni obaveza za boravak deteta u ustanovi. Potvrde se izdaju računovodstvu od 16. marta 2015. godine. Upis u predškolsku ustanovu Boško Buha za ranu 2015. odnosno 16. godinu počinje 15. aprila i trajeće do 29. maja. A pojedini fakulteti u Beogradu su najavili poskupljenje školarine za predstojuću akademsku godinu, a samo jedan fakultet je odlučio da smanji iznos školarine. Školarine se sada kreću od 50 do 240.000 dinara. 9 fakulteta univerziteta u Beogradu najavljuje poskupljenje cena školarine od 1.000 do 12.000 dinara za narednu akademsku godinu, a samo jedan fakultet je snizio školarinu i to za 10%. Najveće poskupljenje očekuje Brucoše Šumarskog fakulteta, gde se očekuje povećanje školarine sa 60 na 72.000 dinara.
Na Matematičkom fakultetu, koji je već povećao školarinu za 9.000 dinara prošle godine, sada će se povećati školarine za još po 10.000 dinara. To znači da će školarina iznositi umesto prošlogodišnjih 120.000, čak 130.000 dinara. Na Rudarsko-geološkom fakultetu školarina je povećana za 1.100 dinara i sada će iznositi 56.100 dinara. Na Fakultetu organizacionih nauka cene školarina su se kretale od 129.000 do 142.000. Međutim, u novoj akademskoj godini cene će se kretati od 130 do 143.000 dinara. Na Fakultetu bezbednosti cena školarine se povećava sa 106.500 na 110.500 dinara, a na učiteljskom sa 90 na 94.000 dinara. Studenti Medicinskog fakulteta će za novu akademsku godinu morati da izdvoje 126.600 dinara umesto prošlogodišnjeg iznosa od 125.000 dinara. Fakultet za fizičku hemiju je jedini snizio školarinu sa 66.000 na 60. Ovaj fakultet je prošle godine povisio iznos za 6.000, međutim, zbog lošeg odziva studenata, odlučeno je da se vrati stari iznos od 60.000 dinara. Na Univerzitetu u Novom Sadu školarine ni na jednom od 14 fakulteta neće biti povećane. A evo šta vas očekuje u nastavku večerašnje emisije. Sinoć u biblioteci je održano predavanje ulozi oca u očuvanju porodice. Rukometni spektakl u sportskoj hali, Inđinđanke dočekuju zvaničnog šampiona Srbije. U nastavku naše emisije teme iz zdravstva. Prema informacijama stručnjaka, u Srbiji se godišnje otkrije oko 4.000 novih slučajeva karcinoma dojke, a statistike govore da oko 1.600 žena umre, što je prilično značajan podatak. Rak dojke je jedna od vodećih malignih bolesti kod žena i ima značajno učešće u smrtnosti od karcinoma kod žena. Ono što je veoma važna informacija je da otkrivanje bolesti u ranoj fazi može da se potpuno izleči. Samo pregled dojke jedan je od postupaka u prevenciji ove bolesti, o kom je govorila i dr. Nevenka Trbojević, specijalista ginekologa akušer Inđijskog doma zdravlja. Znači, svaka žena može, pošto je dojka dostupan organ, najdostupniji od svih ženskih organa, znači svaka žena samo pregledom na mesečnom nivou može primetiti da se na dojkama dešavaju neke promene zbog kojih bi ona trebala da poseti lekara. Tehniku samopregleda svaka pacijentkinja dobije koja se obrati svom lekaru opšte medicine ili češće ginekologu. Znači, dobije se pismena uputstva, različiti leci postoje kod nas u ambulantama, tako da žene mogu biti dobro informisane. Nije to nikakva teška tehnika pregleda, to je, svako to može da obavi vrlo jednostavno sam kod kuće. Za žene se preporuča da se to obavi za menstrualnog ciklusa jednom ili na nivou dva meseca i ukoliko se primeti, odmah se javi. Primeti neka promjena, javi se lekaru na dalju dijagnostiku. Znači, to je deo preventivnog toga postupka u prevenciji maligne bolesti. Državni sekretar u Ministarstvu za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Nenad Ivanišević posetio je Udruženje za brigu o deci i omladini sa smetnjama u razvoju Moj svet Inđija u cilju uvida u situaciju na terenu i pružanja informacija o načinima na koje ministarstvo može da pruži pomoć i podršku. Dobrih ideja, volje, drugarstva, ljubavi, entuzijazma kao i članova, naravno, Udruženju Moj svet ne nedostaje, ali ono sa čime se suočavaju jeste nedostatak adekvatnog prostora kako bi mogli da ostvare svoje ideje i zamisli. Sinoć je u Inđijskoj biblioteci održano predavanje psihologa Nedeljka Jovića o očuvanju porodice i ulozi oca. Predavanje o očuvanju porodice kao i predstavljanje knjige Porodica, kako je sačuvati, otac ljubavi i poverenja, psihologa Nedeljka Jovića, održano je u prostorijama Narodne biblioteke dr. Đorđe Natošević. Položaj muškarca u današnjem društvu, a pre svega porodici, je inferioran, što nije dobro, jer je autoritet i uloga oca izuzetno važna, a pre svega u odnosu prema deci, ističe Nedeljko Jović i dodaje. Upravo zbog te inferiornog položaja muškarca, negde ta uloga pravog onog muškarca u svoje vreme, jeli, uloga muškarca, odnosno oca porodice, je negde pogubljena.
negde je uloga kao takva izgubila do značaja. Međutim, verujte, radeći sve ove godine, možda još jednu temu koja je isto tako jako značajna, bitna tema je koju radim već godinama, prevencije bolesti zavisnosti s aspekta porodice. Shvatio sam da uloga porodice jeste bitna, ali unutar porodice i odgovornost kao takva i vrlo značajna uloga oca porodice. Otac bi trebalo da ima tri uloge u porodici, i to ulogu hranitelja, učitelja i pre svega ulogu sveca, jer je otac uzor prema kojem se deca odnose prema svetu. Uloga oca je toliko degradirana u današnjem društvu da i onu funkciju koju bi trebalo da obavlja, on ne obavlja. Ali bitno je veoma kako se sam muškarac postavi prema supruzi i deci. Porodice se može sačuvati i to na jednostavan način. Ljubavlju, pred svega ljubavlju, kako prema deci, tako i prema naravno supruzi. Uvijek smo govorili da su žene su porodice, majke su porodice i jesu, naravno, to se ne spori. Međutim, uloga oca je jako bitna, verujte, jako bitna, samim tim da prihvati ulogu koja je u hrišćanstvu jako poznata, a to je oca pre svega i ne samo kao hranitelja, učitelja, već pa i samog sveca. Za knjigu Porodica, kako je sačuvati otac ljubavi i poverenja, blagoslov je dao njegova svetost patrijarh srpski gospodin Irinej, a recenziju je napisao akademik Vladeta Jerotić. Inače, da je priča o degradiranosti muškaraca globalna, nalazimo potvrdu u činjenici da je u Sjedinjenim Državama i Kanadi osnovan pokret za prava muškaraca, dok se sve više o tome govori i u zemljama zapadne Evrope. U subotu u 14 časova u Kulturnom centru Inđija biće održani 14. međunarodni susreti pesnika pod nazivom Noć boema. Organizator ove manifestacije je književni klub Miroslav Mika Antić iz Inđije. Manifestacija je posvećena jednom od velikana srpske književnosti Miroslavu Miki Antiću, čije ime nosi ovaj inđijski književni klub. Poetsko veče će uveličati mnogobrojni gosti i prijatelji kluba uz bogat program Ulaz je slobodan. A na bioskopskom repertoaru Kulturnog centra od večeras do 15. marta nalazi se film Messi. Španski reditelj Alex de la Iglesia priča priču o Messijevom detinjstvu, poređenju sa Maradonom i o tome kako je teško zadobiti fanove reprezentacije. Sniman u Španiji i Argentini, film prikazuje školske dane mladog Messija, njegov prvi klub i ogromnu slavu i uspeh koji stiče sa fudbalskim klubom Barcelona. Ovo je jedno uzbudljivo putovanje malog dečaka ka vrhu i ostvarenje želje da postane jedan od najboljih fudbalera svih vremena. Projekcije su od 20 i 30 sati. Prethodna priča o Mesiju svakako je i dobar uvod za sportski blok. Šta nas sve očekuje ovoga vikenda, saznajte kod kolege Anđelka Belića. Pogledajmo šta je on to sve pripremio. Judo klub Bezbednost iz Inđije bio je učesnik međunarodnog turnira koji je organizovao Zrenjaninski Proleter. Na ovom međunarodnom regionalnom turniru bilo je 576 takmičara, a takmičari bezbednosti iz Indije u mlađim kategorijama, odnosno mlađim uzrastima, su imali zapažene rezultate. Tako je prvo mesto osvojila Aleksandra Ristić, a do trećeg mesta su stigli Aleksa Lovrić i Danilo Jovičić. A pred rukometašicama željezničara je nova obaveza. Biće to pravi rukometni spektakl. U Indiju stiže šampion Srbije. Šampion Srbije u ženskom rukometu iz sezone iza nas, Radnički iz Kragujevca, je na dobrom putu da tu titulu i odbrani u ovoj tekućoj. Sjajan bilans imaju šampionke u 15 odigranih utakmica, isto toliko pobjeda uz napomenu da su jedinog, onog pravog, konkurenta za titulu Jagodinu već dva puta savladali. O šampionkama sa rečima poštovanja
govori i trener železničara Zoran Barbulović. Reč je o ekipi koja u svojim redovima ima nekoliko bivših i sadašnjih reprezentativki, zaista jedna izvanredna ekipa. Podsjetio bih samo da su veliko iznenađenje napravili kada su letos igrali kvalifikacije za popunu za Ligu šampiona, kada su izbacili prošlogodišnjeg polufinalistu, doduše na svom terenu, taj turnir je bio u Kragujevcu, ali pokazali su već tada neku svoju snagu, a od onda do sada igraju zaista najbolje, sa jako malo oscilacija i potpuno zasluženo su tu gde su. Kada takav rival stiže u Inđiju, to je i razlog za povećano interesovanje publike. Očekuje se puna dvorana hale sportova. Železničar će se suprotstaviti takvom rivalu sa svim raspoloživim snagama u ovom trenutku. Da li će to biti dovoljno za povoljan rezultat, Barbulović ima sledeće viđenje. Za nas prvo povoljan rezultat je da se zaista koliko god možemo dobro suprotstavimo ekipi iz Kragujevca. Pokušat ćemo da ih kojim slučajem iznenadimo, mada je to zaista u domenu teorije. Ovo potkrepljuje još i određeni broj problema koji imamo u igračkom kadru. Evo, dva igrača koje su u posljednje vreme u najboljoj formi, Dunja Orlović i Jelena Bursać, zbog povreda nisu ove nedelje uopšte u treningu. Neizvesno je da li će obe ili neka od njih da nastupi u subotu, bez njih to je još teža misija. Železničar u ovom kvalifikacionom prvenstvu ima samo jedan cilj. To je opstanak u ovoj po svemu teškoj sezoni. Ne treba trošiti reči o toj težini kada se zna da će na kraju sezone trećina klubova od 12 učesnika morati u niži stepen takmičenja. U ostalim utakmicama 16. kola se sastaju. Večeras Medicinar Proleter Super Protein iz Zrenjanina. Sutra u Jagodini Jagodina Kikinda. I u Beogradu Junior Radnički Svilanac. Utakmice Knjaz Miloš Minakva i Crvena zvezda Naisa se igraju 1. aprila. Vidjeli ste kakva su očekivanja u ženskom rukometnom klubu Železničar iz Inđije pred meč sa ekipom Radničkog iz Kragujevca. Da podsjetim, sutra uveče od 19 časova u Inđijskoj hali sportova će biti odigrana ova utakmica 16. kola. A u ovom vikendu konačno startuje i fudbalsko prvenstvo, barem za fudbalske klubove sa indijske teritorije. Tako će fudbaleri Inđija gostovati sutra u Užicu u utakmici 16. kola Prve lige Srbije protiv ekipe Slobode. U Novosadsko-sremskoj fudbalskoj ligi obe naše ekipe igraće u nedelju. Tako će fudbaleri Ljukova gostovati u Gložanu kod ekipe Budućnosti, dok će Hajduk iz Beške na svom terenu dočekati Novosadsku Crvenu zvezdu. U Drugosremskoj ligi opet su naša dva predstavnika i oba su domaćini. Na gradskom stadionu Inđiji fudbaleri Železničara dočekat će Obilići 1993 iz Kukojevaca, dok će u Čotanovcima ČSK 1939 dočekati ekipu Graničara iz Kuzmina. Sve utakmice počinju od 14 časova i 30 minuta, osim prvoligaškog okršaja u Užicu, koji počinje od 14 časova. A vi ste gledali sportske vesti Radio Televizije Inđije. Podsjetimo se još jednom i najvažnijih tema dana. Danas je održana Skupština opštine Inđija. Monokultura nepoželjna pojava u ratarstvu. Pojedini fakulteti najavili poskupljenje školarina. Sinoć u biblioteci je održano predavanje ulozi oca u očuvanju porodice. Rukometni spektakl u sportskoj hali. Inđinčanke dočekuju zvaničnog šampiona Srbije. Stigli smo i do vremena. Da li će se kiševito vreme zadržati sutra i narednih dana? Ovo ćemo saznati ako pogledamo vremensku prognozu. Sutra nas očekuje umereno do potpuno oblačno sa pojavom veoma slabe kiše. Tokom dana se očekuje postepeni prestanak padavina, a do večeri i smanjenje oblačnosti. Vetar slab promenjivog pravca. Minimalna temperatura 4, a maksimalna dnevna 10 stepeni Celzijusa. Narednih dana nakon svežeg i maglovitog jutra, tokom dana sunčano i toplije. Maksimalna temperatura biće uglavnom od 13 do 15 stepeni. Duvaće pojačan jugoistočni vetar. Bilo je ovo sve, poštovani gledalci, što smo pripremili za današnje izdanje večernjih vesti. U ime informativne redakcije Radio Televizije Inđije, ja vam želim prijatno veče i prijatan vikend.